Odbornici su obavešteni da su dosadašnji većnici Nebojša Mladenović za poljoprivredu i Žikica Antanasijević za oblast ekologije podneli ostavke. Na predlog gradonačelnika odbornici su za novog većnika za poljoprivredu izabrali Nebojšu Stamenkovića, diplomiranog inženjera poljoprivrede, a za ekologiju i zaštitu životne sredine Danijela Vasiljevića, strukovnog inženjera tehnologije drveta. Iz dnevnog reda povučena je tačka o predškolskoj ustanovi Naše dete na doradu. Odbornici Skupštine grada Vranja doneli su rešenje o otuđenju uz naknadu u novcu neizgrađenog građevinskog zemljišta iz javne svojine grada sa pojedinih katastarskih parcela. Završioca dužnosti direktora javnog preduzeća Komrad imenovan je Zoran Dimitrijević, diplomirani ekonomista sa dugogodišnjim radnim iskustvom, najviše u Simpu, nakon što je sa funkcije razrešen dosadašnji direktor Momir Stojiljković. Obrazloženje za smenu Stojiljkovića bilo je da je u dužem vremenskom periodu uočeno nesavesno obavljanje dužnosti i postupanje suprotno pažnje dobrog privrednika sa propustima u donošenju i izvršavanju odluka i organizovanju poslova i organizovanju poslovanja u preduzeću Komrad. Ja bih prvo predložio da ovu tačku dnevnog reda stavimo van dnevnog reda, po meni iz dva, tri razloga, proceduralnih razloga, a to je nisam čuo u obrazloženju ko je predlagač smene direktora javnog komunalnog preduzeća. Pre početka sednice Skupštine grada, ispred gradskog zdanja okupilo se 20 građana, najviše zaposlenih u Komradu i fudbaleri Dinama da daju podršku direktoru Stojiljkoviću.